Sve sportske ekipe na području opštine Šamac proteklih godina su postizali zavidne rezultate svaka u svom rangu takmičenja, što je nesumnjivo jedan od razloga što svake godine dobijaju značajnu podršku lokalne zajednice. Zbog majskih poplava i teške ekonomske situacije, izdvajanja za sport iz opštinske kase nešto su manja nego proteklih godina, ali ipak dovoljna za njihove osnovne potrebe. Ove godine je nešto umanjena, znači budžetom je predviđeno 260.000 maraka, do sada je bilo 300.000 maraka, ali dobrom raspodjelom mi ćemo obezbijediti osnovne uslove da će se klubovi svi takmičiti, znači nemamo odustajanja, klubovi će biti isfinansirani kad je u pitanju njihove osnovne potrebe, a to je kotizacija kao službena lica. Ulaganje će u Borac biti nešto veće. Sportska infrastruktura najstarijeg šamačkog kluba, fudbalskog kluba Borac, u poplavama je potpuno uništena, što se ne može reći za njihov sportski duh, s obzirom na to da su odmah nakon povlačenja vode počeli sa čišćenjem i sanacijom kako bi se što prije vratili na teren. U tome su svesrdnu podršku dobili od opštine i donatora UNDP-a. Oni su lokalnoj zajednici zahvalni zbog toga, ali uopšte podrške koju daju ne samo njima, već i drugim klubovima na ovom području. Analizirajući druge opštine i njihove budžete i izdvajanja za sport, ali mislim kad je u pitanju opština Šamac da naša opština izdvaja značajna sredstva, sigurno preko 3% ukupnog budžeta, što za naš sport znači veoma mnogo. Mi smo mišljenja, evo i ja lično, da bi ta sredstva se mogla još bolje i značajnije utrošiti, jer kad bi dali još više na značaju radu sa mladim kategorijama, sa mladim selekcijama u okviru svih naših postojećih sportova, mislimo da bi ta sredstva bila još bolje i utrošena. Ovako razmišlja većina sportskih radnika u ovom kraju. Košarkaški klub Šamac je sa treninzima nastavio nakon što je obnovljena sportska sala srednjoškolskog centra Nikola Tesla, a sa takmičenjem će ponovo startovati u narednoj sezoni. Pa u svim selekcijama imamo solidan odziv mladih što se tiče košarke, pogotovo u ženskom sastavu, a situacija za rad je teška kao i svudje i moram naglasiti da nije opštine Šamac teško da bi mogli da funkcionišemo i egzistiramo uopšte. Klub borilačkih sportova Šamac Crkvina i nakon poplava nastavio da radi zahvaljujući podršci opštine koja je, kako tvrde, finansijski pomogla da kraje maja odu na svjetsko prvenstvo u karateu u Italiju, a nedavno i na evropsko prvenstvo u Aradu u Rumuniji i Šćekinu u Poljskoj, gdje su uspješno predstavili svoj grad i region.